100% New York. Novi Citroen C4, Citroen Vitro Group, Radnička 22, Ada, telefon 35385555. Oba kragujevačka ženska prvoligaša u odbojci pretrpile su poraze tokom prethodnog vikenda. Radnički je posle dosta uzbuđenja i umalo totalnog preokreta na gostovanju u Lazarevcu uspeo da osvoji bod posle pobjede domaćina rezultatom 3:2 po setovima 25-22, 25-20, 20-25, 17-25 i 16-14. A mali kuriozitet predstavlja podatak da je poraženi tim uspeo da osvoji se ukupno više poena od pobedničke ekipe. Prilika za pobedom Radničkom će se svakako ukazati u sledećem kolu, kada će se u sali osnovne škole Stanislav Sremčević sastati sa poslednje plasiranom Aranđelovačkom Šumadijom, koja je u dosadašnjem delu prvenstva osvojila samo 2 boda. Smeč 5 poražen je u Novom Sadu od drugoplasirane ekipe Varadina sa 3:1. Domaće su prvi set rešili u svoj korist sa 25-17, a Kragujevčanke su uzvratile u drugom setu, koji su rešile u svoj korist sa 25-16. Međutim, naredne dva protekla su u znaku novosadskog tima, najpre bilo tesnih 26-24, a potom i 25-21 u korist Varadina. Težak posao smeč 5 imaće i u narednom kolu, s obzirom da će se sastati sa vodećom i neporaženom novosadskom Vojvodinom. Taj meč na programu je u petak od 18 časova u balon sali Artema. Proteklog vikenda poraz su pretrpile i košarkašice Radničkog. U meču 14. kola prve A lige one su izgubile u Pčelarevo od istoimene ekipe rezultatom 85-72, tako da su i dalje na pretposlednjem mestu na tabeli sa 14 bodova, koliko ima i poslednje plasirana Loznica. U narednom kolu kragujevačke košarkašice će takođe imati izuzetno težak posao, s obzirom da će dočekati višestrukog šampiona Srbije, vršački Hemofarm, trenutno vodeći tim u ligi, koji je ostvario do sada, prema očekivanju, 100% učinak. U Encimenciju možete naći izuzetnu paletu dečijih igračaka, garderobe i opreme za bebe, robnih marki Kiko, Pep Rego, Inglesina, Tough Toys, Vitek, Tolo, Wow, Playgrow, Aurora i još mnogo toga što do sada niste videli. Tržni centar Roda, drugi sprat. Encimenc. U senci mnogih drugih sportskih događaja u Kragujevcu protekao je početak priprema fudbalera Arsenala za nastavak takmičenja u prvoj gradskoj ligi. Ovaj klub je nekada sa uspehom nastupao u drugoligaškom saveznom rangu, a sada sa nekim novim ljudima u svojoj upravi je na putu stabilizacije i pokušaja povratka na nekadašnje staze. Kao što znate, Arsenal treba da se vrati tamo gde mu je mesto. Arsenal je svojevremeno bio izvanično proglašen za najbolji amaterski klub u tadašnjoj državi. Da kažem, mi idemo stepenik po stepenik. Dakle, ova kriza je uzela danak i da kažem, mi smo krenuli neki pionirski, po meni, poduhvat kako će morati ne samo fudbalski klubovi, nego uopšte u sportu klubi da jednim delom se snalaze i da kažem organizuju neko samofinansiranje kako bi se, jer kao što je znati, Republika i opštine i uopšte da kažem sve manje ima tih donacija i uopšte budžeta za takve klubove amaterske. Tako da mi smo prišli toj organizaciji u nekom vidu da bar veći deo sestava uspemo sami da organizujemo i tako dalje. Nadam se da ćemo, da kažem, u tome uspeti. Sledeće godine bi trebali ovde u ovom delu da sredimo tribinu i možda jedan mali teren za fudbalsku školu otvorenog tipa. I tako, imamo ovde svlačionice da renoviramo, možda neku teretanu i tako. Mislim da će to za jednu godinu dana biti zaista jedan organizovan, ozbiljan klub. A onda ćemo videti gde nam je mesto što se tiče ranga takmičenja i tako dalje. Tokom pauze između dve polusezone u Arsenalu su zabeležene određene promene. Stručni rad poveren je tandemu Dragan Jakovljević i Danijel Juhac, a takođe određenih novina ima i u igračkom kadru. Sasvim razumljivo, celokupan tok priprema biće odrađen na terenu u Palilulama, gde se polako kompletira izuzetan sportski centar.
Do početka prvenstva očekujemo 20 fudbalera, a organizovat ćemo sve pripreme ovde na stadionu Arsenala i na stadionu Erdeču. Da li je bilo nekih promjena u igračkom kadru između dve polusezone? Pa između dve polusezone doveli smo Srejovića i Dončića, a vidjet ćemo još nekog igrača da bi ojačali igrački kadar. Sve sve u ambiciji u drugom delu prvenstva? Što bliže vrhu, verovatno drugo mesto, jer je Grbić već obezbedilo u rangu takmičenja prvo mesto. Nekoliko godina unazad omladinska ekipa Arsenala postiže zapažene rezultate u konkurenciji klubova iz Lige Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije, što svakako doraduje i ukazuje na potencijal ovog kluba. Ohrabreni tim uspjesima iz Arsenala uputili su apel mladim igračima da dođu i obuku dres ovog tima, čime će dobiti priliku za napredak. Prvo da vam se zahvalim što ste došli da upoznate omladinsku selekciju fudbalskog kluba Arsenal i na vaše pitanje odgovorio bih time da bih pre svega pozvao sve omladince zainteresovane da se na kvalitetan način bave fudbalom, dođu i učlane se u fudbalski klub Arsenal, obzirom da omladinska selekcija u ovoj polusezoni, znači prvenstvo 2010-2011. Sa uspehom možemo reći takmiči se u regionalnoj ligi regiona Zapadne Srbije i trenutno je na nekih 4 boda iza vrha tabele. Pre svega smo zainteresovani da nam se priključe omladinci godišta počev od 1995. zaključno sa godištem 1992. Obzirom da je fudbalski klub Arsenal uložio dosta truda i napora da obezbedi uslove za napredovanje mladih igrača. Kao što naša javnost verovatno već je upoznata, u fudbalskom klubu Arsenal je izgrađen balon, vodi se računa da kvalitetni mladi igrači imaju uslova da se kale i kroz nastupe za seniorski tim, obzirom da je razdvojen termin odigravanja utakmica seniorskog pogona koji je petkom i omladinske selekcije koja kao domaćin u znači, regionalnoj ligi regiona Zapadne Srbije igra sve utakmice na stadionu Arsenala nedeljom. Ono na što su još ponosni u taboru popularnih topića jeste i rad sa najmlađim kategorijama, koje u ovim zimskim mjesecima, uprko snegu, nesmetano rade na dva terena u Balon hali, koja se nalazi u sklopu stadiona u Palilulama. Želja je da se, što je moguće više, omasove omladinske selekcije, iz kojih bi u dogledno vreme proistekao kvalitet potreban za povratak Arsenala na nekadašnje staze. Pronađite igralište. Uključite se u igru. I zauvek promenite svoje vidike. Novi Citroen C3. Citroen Vitro Group, Radnička 22 preko puta Ade. Telefon 3538555. Rukometaši Radničko sutra će odigrati drugu prijateljsku utakmicu sa Kolubarom iz Lazarevca. Posle poraza 37-30 u prvom kontrolnom odmeravanju snaga, Kragujevački tim će aktualnog prvaka i osvajača kupa dočekati u hali Jezero, a početak susreta zakazan je za 15 časova. Po napravljenom planu priprema, posle ove utakmice sledeću proveru Kragujevački rukometaši će imati u nedelju, kada će se u Kostolcu sastati sa ekipom Rudara. Potom će Radnički u periodu od 4. do 6. februara učestovati na međunarodnom turniru u Mostaru, a prvi rival bit će učesnik Lige šampiona i aktuelni prvak Bosne i Hercegovine, Sarajevska Bosna.